Kao cetinsko dijete, vrlo rano sam lovčin izučio i doživio kao svoju volju. Vjerovatno se isto tako rano počeo da sjećam i tu neku dužnost da bude dio niza vrhunskih rukometaša. Projekat Sport za mlade ima za cilj da podstakne djecu na vježbanje i aktivan život kojim utičemo na razvoj zdravih pojedinaca, a time zdravog i odgovornog društva. Ove godine smo pilotirali saradnju sa 5 sportskih klubova koji se bave ekipnim sportovima sa djecom do 12 godina, a naredne godine ćemo podržati veći broj klubova uz iste kriterijume sa posebnim fokusom na one čiji rezultati pokazuju izuzetnu posvećenost i entuzijazam kojima istinski utiču da djeca usvajaju vrijednosti koje sport sobom nosi. Ajmo da daš gol, ajmo daj gol. Ajmo. Tako, daj gol, da vidim, ajmo. Svaki dan se nalazim ovdje jer me fudbal dodatno inspiriše i daje motivaciju za ostatak dana. Imam dva omiljena trenera, to su Alen Pajević i Dragan Vrećo, zato što su me oni izveli na ovaj pravi put gdje sam sad. Pružajući podršku ovim klubovima, kreiramo okolnosti da se što više djece bavi sportom, da se vrate prirodi i zdravim navikama, da u najranijem dobu dožive snagu tima i timskog duha, da se raduju pobjedama, ali i da uče iz poraza. Ključna stvar je reakcija, da imamo reakciju. 5-6 zavestaja, odnosno do pola i sve snage. Ono ih isijecite i prenos lopte da imamo. Jel okej? Ajmo da ih dobijemo, drugari. Ajmo! Ajmo! Već od starta su djeca počela da dolaze, da se upisuju po jednom programu koje smo mi osmislili, odnosno nešto što smo vidjeli kako se radi u najuspješnijim državama Evrope, poput Portugala, Holandije, Njemačke, Engleske, što je jako bitno da djeca od 6, 7, 8 godina najprije zavole, da vole da se druže, da dolaze, da se bave sportom, zbog njihovog prije svega zdravlja, a onda i da uče te osnovne vještine. Za koga? Za Prednicu! Bravo, idemo, ajmo. Sve trenere u klubu smatram kao jednu porodicu. Oni imaju poseban pristup prema meni, zbog toga su mi na jednom posebnom mjestu. Smatram ih kao druge roditelje. Igram za reprezentaciju Crne Gore što mi daje dodatnu motivaciju i željela bi da budem jednog dana kao Neymar Junior. Kao jedna od najvažnijih finansijskih institucija, svjesni smo svoje odgovornosti i marljivo radimo na poboljšanju kvaliteta života u našoj zemlji, ostavljajući tako bolje tragove za generacije koje dolaze. Moji drugovi i ja, bez odustajanja za sve što dolazi.